U Srbiji će sutra biti promenljivo, oblačno i nestabilno, mestimično sa pljuskovima i grmljavinom, a ponegde i sa kratkotrajnim vremenskim nepogodama, naročito izraženim uveče i tokom noći na jugu, jugoistoku i istoku Srbije, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Vetar će biti slabi umeren, južni i jugozapadni, a uveče i tokom noći zapadni i severozapadni. Jutarnja temperatura od 10 do 16, najviša dnevna od 20 do 24 stepena. U Čačku će sutra biti promenljivo oblačno, povremeno sa kišom ili lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Duvaće slabi umeren vetar, južni i jugozapadni, koji će uveče preći u severozapadni. Jutarnja temperatura 8 stepeni, najviša dnevna 25. Narednih 7 dana do nedelje u Srbiji će biti pretežno sunčano i postepeno toplije, ponegde s popodnevnim pljuskovima i grmljavinom, osim u sredu kada se očekuje promenljivo oblačno vreme, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Biometeorološke prilike nepovoljno će uticati na srčane bolesnike i osobe sa varirajućim krvnim pritiskom, kao i na astmatičare. Malaksalost, glavobolja i neraspoloženje moguće su meteoropatske reakcije.